Provodimo vremena puno na internetu, za laptopom, u priči nekoj, tamo ovamo. Za sve to vrijeme Kur'an stoji na polici. I Kur'an čeka tvoj povratak. Tebe nema. Dan za danom prolazi, sat za satom. Tebe nema, a on te čeka. On te čeka da dođeš i da otvoriš ga. Ti tražiš sreću tamo, ovamo, lutaš za onim, za nečim tako prolaznim, a ne vidiš te on čeka čitavo vrijeme. Čeka da ga otvoriš. Da u njemu nađeš tu blagodat, tu sreću. Toga me je strah. Da dođe još jedan Ramazan, a da nas Kur'an čeka, a nas nema. Da Allah zna, Allah gleda, i Allah zna naša srca. I Allah zna da ti imaš vremena. I strah je insana da Allah može oduzeti tu blagodat. Da Allah može reći, ovaj nije zaslužio više. To je to. Zapečatimo srce, oduzmimo blagodat, nema više. I da onda još gora situacija da insan to ni ne primijeti. Tragaš, radiš, gradiš, praviš, a ostao si bez onoga što ti najvrijednije bilo. A nisi toga ni svjestan.